Ovogodišnja centralna proslava Dana Europe održana je u Baru. Početak je bio u mnogome drugačiji od uobičajenog. Na šetalištu kralja Nikole, tačno u podne, minutom ćutanja, odata je pošta stradalima u tragedijama koje su prethodnih dana zadesile Srbiju. Operska diva Tamara Rađenović tim povodom izvela je numeru Još ne sviće rujna zora, a potom i himne Crne Gore i Evropske unije. Još ne sviće rujna zora, još ne trepti list sa gora, ne čuje se glas na uja zoru da najavi. Manifestacija je nastavljena otvaranjem cvjetnog tepiha satkanog od 24.000 sadnica koji je Evropska unija poklonila Baranima. Ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori, Kristina Oana Popa, poželjela je prisutnima dobrodošlicu na proslavu Dana Europe, istakavši da su za održavanje ove manifestacije izabrali Bar, jer je jedinstveno i raznoliko mjesto koje spaja različite kulture i okuplja zajednice, baš kao i Evropska unija. I am honored that the municipality of Bar joined us as a partner on this occasion. Svečano započinjemo otvaranje ovog nevjerovatnog cvjetnog tepiha, jer poklanjanje cviće jeste simbol prijateljstva, ljubavi i mira. To je naš znak prijateljstva građanima Bara, simbol jedinstva između Evropske unije i Crne Gore. U kreiranju ovog cvjetnog tepiha pridružila nam se i poslovna zajednica Bara. Hvala na velikodušnosti. Dizajn cvjetnog tepiha inspirisan je Jadranskim morem i njegovom okolinom. Kreirali su ga pejzažna arhitektica Jelena Jestrović i preduzeće Zelenilo i hvala na vrijednom trudu koji ste uložili. Cvjetni tepih čine skoro 24.000 saksija lokalno uzgojenog cvijeća, koje će za nekoliko dana biti zasađeno po cijelom gradu. Simbol prijateljstva će ostati u ovom gradu još mnogo mjeseci. Popa je kazala da joj je čast što se opština Bar ovom prilikom pridružila kao partner. Last but not least, I would like to wholeheartedly thank Mayor Rajčević. Na kraju želim da se od sveg srca zahvalim predsjedniku opštine, gospodinu Rajčeviću i njegovom timu što ste bili naši partneri od povjerenja. Veliko hvala posebno svim zaposlenima u gradskoj upravi i vašim komunalnim službama na uloženom trudu i omogućavanju ove poslove. Dragi Barani, hvala vam na prijateljstvu. Popa je istakla da će večeras, umjesto planiranog koncerta, biti na početku šetališta održano bdijenje za tragično stradale u Beogradu. Predsjednik opštine Dušan Rajčević kazao je da je Bar danas evropska kapija i najljepše lice Crne Gore. Bar se danas upisuje na mapu evropskih metropola koje zajedno sa nama slave veliki praznik, Dan Europe, koji je simbol ujedinjenja građana, kultura i nacija, ali i simbol trijumfa razuma, antifašizma, slobode i pravde, koji su temelj Europe, ali i svakog grada i naše države. Ujedinjeni u različitosti, parole pod kojom se evropski kontinent ujedinio ovog dana. To je rečenica koju mi ovdje u podnožju Rumije i Tuđemila odlično razumijemo i koju suštinski vjekovima živimo. Živimo ujedinjeni u svojim različitostima, koje su naše najveće bogatstvo. I Bar jeste Europa u malom, grad čije milenijumsko postojanje svjedoči maslina stara preko 2000 godina, kao i simbol mira i okupljanja tri vjere, kulture i tradicije, ovdje na obalama Skadarskog jezera i Jadranskog mora, koje je naša kapija u svijetu. Rajčević je naveo i to da smo danas ujedinjeni i u zajedničkoj boli zbog tragedija koje su se desile u našem susjedstvu u kojima su živote izgubili nedužni ljudi. Zato želim da se odavde sjetimo njihove žrtve i da im u ime Bara i njegovih ljudi odam poštu i vječni mir. Predsjednik opštine zahvalio se svim izlagačima, predstavnicima ambasada što svoje proizvode predstavljaju u Baru. Dragi prijatelj, dopustite mi da vam se zahvalim što ste danas ovdje svojim prisustvom, ali i izlaganjem autentičnih proizvoda vaših država. Donosite dio svoje kulture i tradicije u Bar. Radujem se zajedno sa svim građanima prilici da okupljeni oko ideje zajedništva, napretka i radosti
dodatno upoznamo jedni druge, da se međusobno bolje razumijemo i prihvatimo i da na ovaj način shvatimo koliko toga imamo zajedničkog što nas spaja i uvezuje kao Evropljane, a prije svega kao ljude. Posebno želim da se zahvalim dragim prijateljima, predstavnicima lokalne privrede, bez čijeg doprinosa ovaj događaj ne bi bio ovakav kakav je danas i koji su potvrdili da društveno odgovorno posluju i da znaju da se uvijek odazovu na potrebu svoje zajednice, grada i građana. Proslavi Dana Evrope u Baru prisustvovali su i ambasadori i predstavnici ambasada zemalja članica Evropske unije. Brojni posjetioci na štandovima ambasada mogli su da upoznaju razne ukuse i mirise Evropske unije, ali i da saznaju koji su to najuspješniji projekti Evropske unije i Bara. Osim toga, imali su priliku da se upoznaju i sa virtuelnom realnošću Polinator parka, a najmlađi da kroz kviz i druženje sa maskotom Superzvjezdane saznaju šta je to Evropska unija.